Budući da je pjesma Eurovizije prije svega veliki televizijski show, najteži i najveći zadatak postavljen je pred televiziju Zagreb. Sama činjenica da milijardu gledalaca širom Europe i svijeta prati taj televizijski prijenos govori o visokim standardima i besprijekornosti koje treba zadovoljiti. Taj veliki profesionalni izazov tražio je i neke tehnološke novine u radu televizije Zagreb. Od vlastite zemaljske satelitske stanice, stereotonske tehnike, teleteksa i tako dalje. Dobra večer i dobro nam došli u Zagreb. Bonsoir à tous et bienvenue à Zagreb. Grazie. Arrivederci a Roma per i campionati del mondo. Ciao.